grupa nas u novembru očekuju dvije utakmice u tri dana. I dvije utakmice koje, ako znamo šta smo radili do sada, su veoma bitne za nas ako želimo nešto napraviti u narednoj godini kad igramo četiri domaće utakmice na domaćem terenu. Tako da ja ću ovaj put, a vi ćete to vidjeti kad dobijete od Slavice spiskove, objaviti spisak od 25 igrača, znači 22 igrača i 3 golmana. To je prošireni jedan spisak koji ćemo skratiti kad se završe kup utakmice sa drugom. Jer imam ja nekih dilema tu, pogotovo što se desilo evo da i Bešić ide prema reprezentaciji, što je sasvim normalno, tako da imam ja određene dileme. Imam neke igrače koji su roviti i sigurno da ovi teški tereni, a čeka nas još jedno kolo Premier lige u naredni vikend, mogu prouzrokovati da ostanem bez nekoga. Tako da ćete vi putem kancelarije ili lično sa mnom ili sa Slavicom u četvrtak imati jedan skraćeni spisak, znači gdje će biti 18 igrača i 3 golmana i tih 18 igrača i 3 golmana će putovati na Kipar u Grčku. Ovi 25 igrača su sljedeći, znači Divković, Tino, Bukvić, Semir, Mašić, Matr, to su golmani, znate, Markić, Toni, Brekalo, Slavko, Sipović, Enes, Dupovac, Amer, Čolić, Benjamin, Sušić, Mateo, Kvesić, Josip, Husić, Senad, Bevab, Dino, Grahovac, Srđan, Hanđić, Kenan, Kvesić, Mario, Višća, Edin, Zakarić, Goran, Prtić, Sanjin, Zlomislić, Damir, Gnjatić, Ognjen, Hasanović, Eldar, Bilbija, Nemanja, Stevanović, Miroslav, Bekić, Amer i Mešanović, Jasmin. Dakle, ovo su igrači na, sa onog, ja sam vam i prošli put rekao, pokušavam da imamo, da zadržimo u ovoj godini kontinuitet koji je veoma bitan zbog uigravanja. Ovdje ima, vidite sami da ima, vidjet ćete u stvari da imaju dva igrača koji su u našoj juniorskoj reprezentaciji skrenuli pažnju na sebe i to je naš vid saradnje sada ove godine što radimo, znači kao što idu iz mlade reprezentacije prema reprezentaciji, tako sam ja sa kolegom Karačićem pokušao da popunim ona mjesta u mladoj reprezentaciji koja se pokazala još nedovoljno kvalitetnim za ono što mi želimo. Tako da, što se tiče Prtića, on će biti sigurno, evo mogu najaviti među 18, što se tiče Bevaba, koji je lijevi bočni igrač, tu ćemo još pričekati dan, dva, pa ćemo se odlučiti. Naše okupljanje je 8. u hotelu Park u Vogošći. Odradit ćemo 3 treninga, već sam rekao, u kratkom periodu igramo 2 utakmice, tako da je veoma zahtjevno što se tiče i igrača i organizacije. Ne vodim 20, nego 18 igrača i 3 golmana, znači i tu se su se desile stvari da pokušamo da svedemo to na jedan minimum igrača, a sigurno da i određeni problemi koje imamo sa premještanjem sa Kipra u Grčku nam zadaju dodatno nešto, ali to je stvar koju mi moramo da prihvatimo tako kako jeste i sigurno da ćemo sve učiniti da sa Kiprom smo već igrali, poznajemo ih dobro, skautirali smo ih dobro. To je utakmica u kojoj mi definitivno, pošto znamo da Grčka i Njemačka igraju 11. u Grčkoj, ako Njemci odigraju ko što treba da odigraju, ko što ja očekujem i svi mi da ih pobjede, onda će nam ta utakmica u Grčkoj 14. novembra biti ujedno utakmica koja nas može zadržati na drugom mjestu, što je veoma bitno, ja mislim. Pratiti situaciju u grčkoj reprezentaciji, oni su, što ne igraju baraž, nisu kvalifikovali na Evropsko prvenstvo, oni su 4 igrača već prebacili u mladu reprezentaciju i oni vide u nama glavnog konkurenta, što je još jedan dokaz da smo u ovoj godini znači nešto uradili.